U ponedeljak 15. januara u Velikoj sali Skupštine grada Odeljenje za urbanizam, imovinsko-pravne poslove i komunalno-stambene delatnosti organizuje javnu prezentaciju nacrta izmena i dopuna prostornog plana grada Vranja i izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu izmena i dopuna prostornog plana grada Vranja. Nacrt će prezentovati obrađivač, javno preduzeće Zavod za urbanizam Vranje sa odgovornim planerom Jelenom Zdravković, a izveštaj o strateškoj proceni predstavnici Ekologika Urbo Kragujevac. Početak je zakazan za 12 sati. Kada su u pitanju budžetski prioriteti za 2018. godinu, opština Vladičin Han planira nesmetano funkcionisanje svih korisnika budžeta ove opštine. Nadležni najavljuju uvećanje plata za 10% zaposlenima u Centru kulture i preškolskoj ustanovi Pčelica, ali je izvesno povećanje zarade i u drugim javnim ustanovama na teritoriji ove opštine. Povećano izdvajanje iz budžeta biće neophodna za različite razvojne programe, naročito kada je u pitanju projektno planiranje kapitalnih investicija, zatim lokalna infrastruktura, javna rasveta, vodovodna i kanalizaciona mreža, putevi, a tu su i sredstva opredeljena za socijalnu zaštitu različitih kategorija građana. Kulturno-prosvetna i duhovna manifestacija Svetosavska nedelja, koja se organizuje već 28 godina u čast prosvetitelja i prvog srpskog arhijepiskopa Svetog Save, biće održana od 21. do 27. januara u Vranju. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković će u nedelju 21. januara u 19. sati u Galeriji Narodnog muzeja otvoriti ovogodišnju manifestaciju. Ove godine manifestaciju prati bogat program, uključujući izložbe, pozorišne predstave, koncert grupe Legende i Duhovnu akademiju. Sveta liturgija uz osvećivanje i rezanje slavskog kolača biće služena na sam dan Svetog Save 27. januara, kada će biti dodeljene i nagrade Sveti Sava za 2017. godinu. U organizaciji muzičke škole Stevan Mokranjac u Vranju u petak 12. januara biće održan božićni koncert. Direktorka ove ustanove Tanja Bliznakovski-Jovanović je u emisiji U centru pažnje, koja se emituje svakog radnog dana na televiziji Vranjska Plus, najavila da će ovaj veliki koncert biti održan za sve građane Vranja u sabornom hramu Svete Trojice. Početak je zakazan za 19 sati. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, danas će bez napajanja ostati sela Donji i Gornji Vrtogoš u periodu od 9 do 15 sati. Prema dugoročnoj prognozi vremena, u Srbiji će januar, februar i mart biti blaži, a april i maj malo topliji u odnosu na višegodišnji prosek. Debeli minus koji nas je zatekao prošle zime ne bi trebalo da se ponovi, smatraju stručnjaci. Umereni mrazevi tokom januara očekuju se krajem druge i tokom treće dekade meseca, navedeno je na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Iz Automoto Saveza Srbije u Vranju ističu da je vidljivost posebno smanjena u poslednja 2-3 dana zbog velike gustine magle i iznosi od 10 do 15 metara. Danas vreme uglavnom oblačno i suvo, temperatura od 0 do 7 stepeni Celzijusovih.